Lijep vam pozdrav, cijenjeni gledaoci. Vi pratite posljednje ovo sedmično izdanje dnevne informativne emisije Neoninfo. Droga i alkohol su najgore zlo, tema je ekološkog literarnog natječaja za osnovce, srednjoškolce i studente. Povodom realizacije programa pod nazivom Pedagoške metode razvoja zdravih stilova života kod mladih, prevencija od pojave uzimanja alkohola i droge, Udruženje Eko Zeleni Tuzlanskog kantona u saradnji sa javnom ustanovom Bosanski kulturni centar Alije Begović Kalesija raspisuje ekološki natječaj za odabir najboljih literarnih radova studenata i učenika osnovne i srednje škole. Već duže vrijeme mi imamo odličnu saradnju sa Eko Zelenim Tuzlanskog kantona, zahvaljujući tome da se na čelu tog udruženja nalazi naš kalesijac profesor dr. Muhamed Omerović. Rado se odazivamo na saradnju u projektima koje realizira Eko Zeleni. Tako smo i ovoga puta se uključili u realizaciju literarnog natječaja, ekološkog literarnog natječaja o temi alkohol i droga su najveće zlo, najgore zlo. To zaista kod mladi ta pošast je raširena i moramo na svaki način trudi se da to suzbijamo. Ovaj literarni natječaj je prilika, kako je to profesor Omerović kazao, da vidimo kako mladi razmišljaju o tome, a kako bismo se onda mi znali postaviti spram tog problema. Inače, rok za dostavljanje radova je 22. august. Po završetku konkursa mi ćemo organizirati jedan okrugli sto, naravno uz poštivanje svih mjera kriznih štabova u vezi sa pandemijom. Okrugli sto na kojem će se govoriti, stručnjaci iz različitih oblasti će govoriti o tim porocima, tim problemima, a bit će to i prilika da javno podijelimo nagrade nagrađenim učenicima i studentima. Bit će nagrađeno 5 najboljih radova. Najuspješniji radovi bit će objavljeni u zborniku radova sa ovog i prethodnih ekoloških literarnih natječaja. Sve literarne radove na temu droga i alkohol su najgore zlo možete dostaviti poštom ili u elektronskoj formi. Radovi ne trebaju biti duži od 2 stranice. Uz rad morate navesti ime i prezime, naziv škole i razred. Studenti će navesti godinu i studijski odsjek, broj telefona, e-mail. Ukoliko šaljete poštom, na koverti napisati za ekološki natječaj. U prostorijama Centra za socijalni rad Kalesija potpisan je protokol o međusobnoj saradnji na pružanju usluge porodične grupne konferencije između Centra za socijalni rad Kalesija i Udruženja Zemlja djece. Potpisivanjem protokola potpisnici su učvrstili i formalizovali saradnju u okviru projekta porodične grupne konferencije kao inovativni model rada sa porodicama sa djecom u krizi. Mobilni tim Crvenog križa općine Kalesija u protekloj sedmici kroz aktivnosti humanitarnog i zdravstvenog zbrinjavanja migranata pomogao je 277 osoba. Distribuirani su paketi hrane i higijene, kabanice te pružene usluge prve pomoći i psihosocijalne podrške. Već treću godinu zaredom od kada se organizuje srebrenički performans u Lukavcu, dodjeljuju se zahvalnice pojedincima i udruženjima koji su podržali organizaciju istog. Na ovaj način organizatori žele izraziti zahvalnost onima koji su uz njih u ovom projektu i koji doprinose očuvanju kulture sjećanja. Organizatori su pripremili poseban kulturno-vjerski program gdje su proučeni ajeti iz časnog Kur'ana, prelijepim ilahijama su razgalili duše prisutni, a citate o ljubavi prema domovini čitala je Lukavačka mladost. Vlada Velike Britanije potpisala je ugovor za dodatnih 90 miliona doza vakcine protiv koronavirusa. Riječ je o vakcinama koje razvijaju belgijska farmaceutska kompanija i američka biotehnička kompanija. To znači da je Velika Britanija naručila 6 eksperimentalnih vakcina, uzimajući tako svoju potencijalnu zalihu na 340 miliona doza.
Danas je u Kalesi otvorena izložba slika koje su nastajale na likovnim kolonijama proteklih godina. Postavka slika ispred BKC-a bit će narednih 7 dana. S obzirom na epidemiološku situaciju kada se preporučuje izbjegavanje održavanja događaja u zatvorenom prostoru, direktor javne ustanove Bosanski kulturni centar Alija Izetbegović Kalesija kaže da su se odlučili na organizaciju događaja na otvorenom radi veće mogućnosti poštivanja preporuka. Nastavit ćemo i u narednom periodu da izlažemo slike na otvorenom, mijenjat ćemo lokacije, obilazit ćemo mjesne zajednice, to je Šće, Memiće, Gornje Rajince i drugdje na naturni prostor gdje je frekvencija građanstva stanovništva, tako da mogu vidjeti ove slike. Ne samo kada je izložba slika u pitanju, mi ćemo i druge sadržaje sve više i više raditi na otvorenom. Kažem, čak vraćamo se na ono prvobitno stanje kad se na trgovima, kad se govorila poezija, kad se igrale predstave u trgovima na otvorenom, jer okolnosti tako nalažu. Narednih 7 dana bit će postavka ovdje slika, tako da građani će moći pogledat, a onda ćemo, kako sam već rekao, mijenjati lokacije. Naravno, mijenjat ćemo slike, mi imamo veći fundus slika, oko 200 slika imamo, i onda ćemo mijenjati slike različitih autora i mijenjat ćemo lokacije. U Kalesiji svake godine bude organizovana i likovna kolonija, a Sinanović kaže da će tako biti i ove godine. Planirano je da se ista uz poštivanje preporuka održi pred kraj augusta. Još uvijek nije odlučeno da li će se održati ispred BKC-a ili na drugoj lokaciji, ali fokus će biti na kalesijskim slikarima uz prisustvo i nekoliko drugih koji su se svake godine odazivali na ovakav događaj. Što se tiče pandemije koronavirusa, direktor ističe da je itekako uticala na održavanje kulturnih događaja u Kalesiji. Mi smo imali nekoliko događaja koji smo bili doveli do završne faze realizacije i onda smo morali u zadnji moment otkazati. Slušali smo preporuke našeg direktora Doma zdravlja, dr. Mohameda Osmanovića, koji je preporučio da je bolje da u ovim uvjetima ne održavamo u zatvorenom prostoru. Dakle, morali smo odgoditi jednu predstavu, dvije promocije knjiga, knjižene večeri, ali eto, sad ćemo ići na otvoreni prostor gdje je lakše držati distancu, da ipak ljudima ponudimo neke kulturne sadržaje u ovakvim uvjetima. I u okviru izložbe koja je otvorena u Kalesiji, koja će biti organizovana u mjesnim zajednicama, bit će zastupljene i slike kalesijskih slikara. Zbog epidemiološke situacije u kantonu Sarajevo, 26. Sarajevo Film Festival u potpunosti će biti održan u online formatu. Svjetskom premijerom filma Koncentriši se baba BH redatelja Pjera Žalice večeras će početi 26. Sarajevo Film Festival, koji se ove godine prvi put u njegovoj historiji održava u online formatu zbog pandemije koronavirusa. Publika će tako ovaj put pogledati brojna ostvarenja domaće, regionalne i svjetske produkcije. Za sami kraj, vremenska prognoza: sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom, u Hercegovini većinom umjerena na oblaka. Lokalni pljuskovi i grmljavina se očekuju od sredine dana prema poslijepodnevnim satima. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i sjeverozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 14 i 19, na jugu zemlje do 23 stepena. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 24 i 29, na jugu zemlje od 30 do 34 stepena. Hvala vam puno, dragi gledaoci, na ukazanoj pažnji. Ponovo smo od ponedjeljka sa vama od 18:45. Ekipa Neon televizije želi vam ugodnu noć.